2. oktobra u mestima Žitištanske opštine obeležen je Dan oslobođenja opštine. Posetili smo Žitište i Srpske Itebe, gde su predstavnici lokalne samouprave, udruženja boraca ratova, predstavnici političkih partija i građani odali zahvalnost svima koji su učestvovali u narodno-oslobodiločkoj borbi i tom prilikom položili vence na spomen obeležja. 2. oktobar, dan oslobođenja opštine Žitište, skromno je obeležen polaganjem venaca na spomen obeležja žrtava fašističkog terora. Poštovaoci tekovina narodno-oslobodiločke borbe u Žitištu i Srpskom Itebeju poklonili su se senima onih koji su svoje živote položili na braniku otadžbine. U Žitištu je na taj deo naše istorije uspomene evocirao Dušan Milićev, zamenik predsjednika opštine, a u Srpskom Itebeju prisutnima se obratio Radonja Drobnjak. Prigodan program ovom prilikom u Srpskom Itebeju priredili su učenici osnovne škole Miloš Crnjanski. U Srpskom Itebeju članovi mesnog udruženja penzionera nakon polaganja venaca održali su godišnju skupštinu na kojoj je izabrano novo predsjedništvo mesnog udruženja. Novi članovi predsjedništva su Branislav Boldorac, predsjednik, Radovan Janić, sekretar, Milenko Matić, blagajnik i članovi Dragica Roksić, Katinka Niković, Milivoj Sarić i Đoka Rajić.